Ja sam Marijana Marković, ovo su najvažniji događaji. Kijev jača odbranu duž granice sa Belorusijom. Nova vojna pomoć Ukrajini stiže iz Poljske. Medvedev, Ukrajina nije potrebna nikome, zato će i nestati. Kijev pojačava odbranu duž granice sa Belorusijom i Rusijom. U Ukrajinu vraćeno više od 30 deportovane dece. Borbe za Bahmut. Procurila nova serija poverljivih američkih obaveštenih podataka. Moskva preti povlačenjem iz ugovora o izvozu žitarica. Ukrajina pojačava vojne snage duž granice sa Belorusijom i Rusijom. Na drugoj strani u Moskvi Dmitrij Medvedev smatra da će Ukrajina nestati jer nikome nije potrebna. Ipak, vest dana, 31 ukrajinsko dete vraćeno je iz Rusije u Ukrajinu. Nakon duge operacije vraćanja iz Rusije, gde su odvedena deca iz okupiranih područja, 31 dete ponovo je sa svojim porodicama u Ukrajini. Ne možeš da zamisliš kako mi je bilo bez tebe pola godine. Nisam mogla da spavam, samo sam razmišljala kako da te vratim u Ukrajinu. Sada je sve u redu. U humanitarnoj organizaciji koja je organizovala vraćanje kažu akcija je tek počela. Prema našim podacima u Rusiju je od početka agresije odvedeno gotovo 19.500 ukrajinske dece. Tražimo ih i planiramo da ih vratimo kućama. Ruska vojska počela je da formira specijalizovane grupe za borbu protiv tenkova kojima zapadne zemlje snabdevaju Kijev. Inicijativa se smatra velikim državnim projektom. Moskva ostaje pri postavljanju nuklearnog naoružanja u Belorusiji. Kolektivni zapad nekako nije sklon da se priseti teme američkog nuklearnog oružja koje se nalazi ovde u Evropi, oko naše zemlje, ali je u ovom slučaju sklon da reaguje histerično na naše planove da izgradimo skladišta za taktičko nuklearno oružje na teritoriji Belorusije. Međunarodne financijske rezerve Ukrajine premašile su 30 milijardi dolara, kažu u kabinetu ukrajinskog predsjednika. Kijev očekuje da će inostranim zaduživanjem pokriti rekordni budžetski deficit od 38 milijardi dolara. Bivši ukrajinski premijer Mikola Azarov upozorava da će zemlja bez zapadnih kredita prestati da postoji. Bez strateške autonomije Evropa rizikuje izlazak iz istorije, kaže francuski predsjednik Emmanuel Macron. U intervjuu za Eho nakon posete Pekingu ocenjuje da Evropa može da bude treći pol u odnosu na Sjedinjene Države i Kinu. Na pitanje je šta se može očekivati od Pekinga u vezi sa Ukrajinom posle njegovih razgovora sa Xi Jinpingom, Macron kaže da Kina ima isto zapažanje, da je sada vreme vojno, da nije vreme za pregovore i ako se pripremaju, a da je svrha dijaloga sa Kinom da se konsoliduju zajednički principi. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo i da su snage te zemlje uništile skladište sa 70.000 tona goriva u blizini Zaporožja, ali i skladište raketa, municije i drugog artiljerijskog oružja u Donjecku. Ministarstvo odbrane Ukrajine tvrdi da njihove snage rade na jačanju defanzivnih linija i pozicija duž granica sa Belorusijom i Rusijom. Kijev saopštava i da je 31 ukrajinsko dete vraćeno iz Rusije u zemlju. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski kaže da će Poljska poslati Ukrajini 200 pešadijskih borbenih vozila Rosomak u najskorijoj budućnosti. Zelenski je rekao da Kijev očekuje da Poljska isporuči avione MiG-29, minobacače i dodatne projektile vrlo brzo. Objava Zelenskog došla je nekoliko dana nakon što je poljski premijer Mateusz Morawiecki rekao da je Ukrajina naručila 100 Rosomaka iz Poljske. Najžešće borbe i dalje se vode za Bahmut. Ministarstvo odbrane Ukrajine saopštilo je da ukrajinske snage rade na jačanju defanzivnih linija i pozicija duž granica sa Belorusijom i Rusijom. Iz Rusije je takođe vraćeno 31 ukrajinsko dete. Više od 50 ruskih napada odbijeno je u poslednja 24 sata prema glavnom štabu ukrajinskih oružanih snaga. Rusija je izvela 4 raketna i 40 vazdušnih napada, kao i 58 napada raketnim sistemima prema jedinici koja nadzire operativno upravljanje kijevskim trupama. Glavni napori Moskve usmereni su na područja Liman, Bahmut, Avdijivka i Mariupol.
Američka privatna analitička kuća, Institut za proučavanje rata, je objavio da se ruska vojska suočava sa nestašicama artiljerijskih granata. Velika potražnja za granatama ukazuje na to da se ruske snage i dalje u velikoj meri oslanjaju na artiljeriju kako bi nadoknadile ključne nedostatke u borbenim sposobnostima, uključujući loše veštine gađanja, nedovoljne sposobnosti za napad sa zemlje i neadekvatnu dostupnost vazdušnih snaga u Ukrajini. Ukrajina se priprema za prolećnu kontraofanzivu, a Ministarstvo odbrane te zemlje saopštilo je da njihove snage rade na jačanju defanzivnih linija i pozicija duž granica sa Belorusijom i Rusijom. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski najavio je dolazak novih borbenih vozila iz Poljske, dok ruski vojni stručnjaci sprovode obuku za uništavanje zapadnih tenkova. Poverljiva vojna dokumentacija Pentagona nastavlja da curi, a na društvenim mrežama pojavila su se nova serija podataka. Najžešće bitke i dalje se vode za strateški važan grad Bahmut. Ukrajinske snage pripremaju se za prolećnu kontraofanzivu, a u tome će im pomoći i novi paket vojne pomoći koji dolazi iz Poljske. Ukrajinski predsjednik najavio je dolazak 200 pešadijskih borbenih vozila. Poljska ispunjava sve što je obećala. Neki tenkovi su već u Ukrajini, a uskoro stižu i nova borbena vozila. Postoje i novi dogovori o transporterima, samohodnim minobacačima, raketama i migovima. Apelujem i dalje na sve svetske parlamente. Vrednosti za koje se borimo ovde u Ukrajini su bliske svakom narodu, bez obzira koliko daleko su geografski udaljeni. Svi cene sigurnost i zaštitu od terora i ne postoji narod koji bi odobravao ono što je donela ruska okupacija. Koncentracione logore, deportaciju naše dece, silovanje žena i paljenje gradova. Što više svet zna o ruskoj agresiji, pre će agresor izgubiti, a mir će se vratiti. Ne samo za Ukrajinu, već i za ceo svet. Iz Rusije u Ukrajinu vraćeno je 31 dete, saopštio je zvanični Kijev. Povratak mališana omogućila je organizacija Spasi Ukrajinu nakon njihove, kako su naveli, nasilne deportacije sprovedene prošle godine. U Moskvi je završena ceremonija oproštaja od ratnog dopisnika i vojnog blogera Vladlena Tatarskog, koji je poginuo u bombaškom napadu u kafiću. Tatarski je sahranjen uz počasni pluton ruske vojske i intoniranje državne himne Rusije. I dalje se vodi polemika oko poverljivih američkih vojnih dokumenata za koje tamošnje vlasti navode da su falsifikat. Međutim, vlasti Južne Koreje najavili su razgovor sa američkim zvaničnicima, jer se u njima pominje da su planirali da prodaju vojno naoružanje i tako pomognu u isporuci oružja Ukrajini, uprkos svojoj politici koja to ne dozvoljava.